Predstavnici Centara za socijalni rad Zrenjanina, Žitišta i Nove Crnje prisustvovali su radionici čija tema lokalna intersektorna saradnja i značaj intersektorne saradnje u sprečavanju nasilja u porodici. Mi smo u Zrenjaninu i u Srednjem Banatu imali vrlo dobru intersektorsku saradnju. Sve institucije su sarađivale zajedno sa i nas iz nevladinog sektora kao pružaoce usluga SOS telefona i savjetovališta za žene žrtve nasilja. Često kontaktirali i pozivali, tako da je ta saradnja bila prilično intenzivna, a novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici koji je usvojen u decembru, a treba da stupi na snagu u junu, nas obavezuje u stvari da ta saradnja postane redovna, tako da mislim da nama ovde u ovom našem regionu neće biti problem da nastavimo da sarađujemo onako kako smo do sada sarađivali. Prošle 2016. bilo je velikog broja prijavljivanja koji u sebi sadrže elemente porodičnog nasilja. Mi smo imali negde oko 70 korisnica u prošle godini, znači korisnica SOS telefona i savjetovališta, a preko 700 prijava je zabeleženo na teritoriji opštine Zrenjanin. Centar za socijalni rad potpisao je sporazum o saradnji institucija zaštite žrtava nasilja u porodici i ima obavezu da sprovodi aktivnosti svoje nadležnosti između ostalog i saradnju sa institucijama. Kako bi ta saradnja bila što uspešnija i kako bi se sporazum u potpunosti realizovao i sproveo, naravno neophodna je edukacija stručnih radnika i ona je kontinuirana i permanentna. Ova edukacija koju realizujemo danas, realizujemo je upravo sa ciljem da svi radnici zaposleni u centrima za socijalni rad prođu ovu edukaciju i da praktično još jednom se podsete na nadležnosti koje imaju s jedne strane, a s druge strane da se podsete na obaveze koje imaju, a koje se odnose na saradnju sa drugim institucijama. Ova edukacija će nam mnogo značiti, mada mi imamo jako dobru saradnju sa svim relevantnim institucijama što se tiče nasilja u porodici i jako nam je drago što sarađujemo sa Edukativnim centrom Zrenjanin i što ćemo sada prisustovati ovoj edukaciji, jer će nam naravno pomoći u daljoj saradnji sa institucijama i podizanje na viši nivo stručnosti radnika koji rade u Centru za socijalni rad, rade na ovoj problematici. Organizator radionice je Ženski edukativni centar i ima podršku misije OEBS-a u Srbiji. Također sve žrtve nasilja mogu pozvati broj telefona 581-350 koji je dostupan svakog radnog dana od 10 do 16 časova.